Za razliku od drugih osnovnih škola, u osnovnim muzičkim školama u Srbiji odnedavno se za učenike svih razreda nastava realizuje na daljinu. Preko raznih aplikacija imamo uživo preko aplikacije Teams, zatim preko platforme Teams ili preko aplikacija Zoom, Skype, Messenger, kako ko od učenika može da se priključi, zavisno od tehničkih mogućnosti koje ima u kući. Inače se i nastava solfeđa koja je grupna i nastava hora također preko tih aplikacija odvija ili se uživo povezuju sa nastavnikom ili nastavnik dostavlja materijal, učenik vežba, zatim usnimi materijal, vrati na preslušavanje nastavniku. Nekoliko godina nije radio orkestar u školi, imamo ga od ove godine i oni su se zaista vredno spremali. Očekivali smo da ćemo imati novogodišnji koncert, međutim zbog cele ove situacije sa epidemijom toga neće biti ove godine. I orkestar je za sada na nekoj pauzi, jer je nezgodno da se uvežbavaju, da sviraju svi tako zajedno. Tako da, eto, čim se budu stvorili uslovi, nastavljamo sa redovnim radom. Inače, bih samo da napomenem da izdvojena odeljenja također rade po principu nastave na daljinu. U Dimitrovgradu je nastava na daljinu počela nešto ranije, negde sredinom novembra, nakon onog jesenjeg raspusta, jer su oni tamo imali proglašenje vanredne situacije na nivou opštine. Uspesi na takmičenjima ne izostaju. Odlične rezultate učenici ove škole ostvarili su nedavno na Međunarodnom memorijalu Kosta Mladenović. Veljko Stojanov i Dušan Stamenović su u kategoriji klavir osvojili prve nagrade, Sava Jovanović i Anđela Đorić osvojili su druge nagrade. Drugu nagradu je u kategoriji harmonika osvojila Danica Selimović. Nastavnici ovih učenika su Natali Vidanović, Saša Aleksić i Dalibor Dabić. Zbog aktuelne situacije takmičenja su online, a pripreme su otežane, kaže direktorka škole. Mi smo koristili priliku dok je nastava još uvek bila u školi da se učenici pripreme za ovo takmičenje. Usnimili smo ih bukvalno poslednjeg momenta dok je još uvek nastava bila u školi, tako da smo kasnije slali početkom decembra te snimke na preslušavanje komisiji. Početkom decembra je zvanično održano to takmičenje gde su se pregledavali snimci naših učenika. Sada imamo u najavi još jedno online takmičenje jer drugačije ne mogu da se sada realizuju. Međutim, strepimo kako ćemo to sad sve realizovati s obzirom da su deca u svojim domovima, da je otežano vežbanje, mogu oni ovde da dolaze na konsultacije, na usviravanje, na probe, međutim ima sada dece koja su zbog roditelja u izolaciji, tako da vidjet ćemo da li ćemo uopšte moći da ih prijavimo za ovo online takmičenje. Škola ima 166 učenika na 4 odseka. Nedavno je obeleženo 18 godina rada i postojanja ove obrazovne ustanove.